prva fudbalska utakmica u Pirotu odigrana je u dvorištu gimnazije davne 1919. godine. Iste godine u grad je stigla i prva prava fudbalska lopta, a godinu dana kasnije osnovan je i prvi fudbalski klub Polsk. U čast obeležavanja jubileja 100 godina fudbala u Pirotu, danas je posle sednice izvršnog odbora Fudbalskog saveza Pirotskog okruga na ulazu u gimnaziju Pirot otkrivena spomen tabla. Moram da kažem da mi je stvarno zadovoljstvo da se nalazim na mjestu gdje je pre 100 godine odigrana prva utakmica ovdje u Pirotu i Pirotskom okrugu. Veliki je to jubilej što pokazuje da je Pirot bio mnogo daleko i danas da je postao fudbalski grad. I u mapi bivše Jugoslavije, normalno sada i Srbije, upisan je velikim crvenim slovima. Mi ćemo se truditi, ja kao predsjednik okružnog fudbalskog saveza i vjerojatno i vladica kao predsjednik gradskog fudbalske organizacije, da doprinesemo tome da fudbal bude što popularniji ovdje u gradu, da se što više mladih ljudi bave sportom i fudbalom, a mi smo kao funkcioneri, kao oni koji vode organizacije, da doprinesemo da stvorimo što bolje uslove da se ti mladi ljudi bave sportom. Kad ovo pričam, mislimo o infrastrukturi, o stadionima, o uslovima na stadionima, to je naša obaveza nas, a i zahvaljujući gradu Pirotu, zahvaljujući ostalim opštinama Pirotskog okruga, mi stvarno ne nalazimo na razumavanje i ljudi znaju da je sport ono najosnovnije za razvoj male populacije. Predsjednik Fudbalskog saveza grada Pirota Vladica Tošić, podsjećajući na prvu utakmicu, kaže da je Pirot bio i bit će grad fudbala. U dvorištu gimnazije Pirot 1919. godine odigrana prva fudbalska utakmica i od tada do danas, evo, čitav jedan vek je prošao, ponovo kažem na ponost svih nas Piroćanaca. Fudbal u Pirotu živi i živeće. Fudbal kao bogata fudbalska tradicija u Pirotu je donosio puno radosti Piroćancima i puno klubova je osnovano sa prostora Pirotskog upravnog okruga koji su svaki na svoj način obeležili fudbalsku istoriju Pirota i Pirotskog upravnog okruga. Danas i sutra, gotovo čitavu ovu nedelju zapravo mi obeležavamo u čast fudbala. Evo, kažem još jednom, izuzetna čast i zadovoljstvo da smo danas ovdje u dvorištu gimnazije Pirot, gdje je odigrana ta prva fudbalska utakmica, da se setimo i braće Nikolić, Pavla i Vladimira koji su doneli prvu pravu fudbalsku loptu, oni su bili i učenici Pirotske gimnazije. Pirot je grad bogate fudbalske tradicije, Pirot jeste bio i bit će fudbalski grad. Svečana akademija povodom obeležavanja jubileja je sutra u sali Doma kulture. Svečanost počinje u 19 sati.